Karate klub Omladinac nastavlja sa uspesima u takmičarskoj sezoni. Maša Selinić predstavljala je Srbiju na svetskom prvenstvu u Italiji u juniorskoj kategoriji i to joj je bilo prvo učešće na prvenstvu sveta. Iz kategorije ide samo jedan iz države i bila mi je velika čast što sam uopšte dobila poziv da predstavljam Srbiju na takvom jednom velikom takmičenju. Moj nastup je bio dobar, pobedila sam prvi meč Makedonku, a u drugom meču nažalost izgubila od Estonke, koja kasnije nije uspjela izbori plasman za finale. Mada iako je moje prvo svjetsko prvenstvo, ja sam očekivala više, nadala sam se ipak toj medalji, ali dobro, prvi put je. Od januara prelazim u mlađe seniorke, ovo takmičenje sam se radila u kategoriji juniorke do 53 i sada moj prvi, mogu reći, nastup mlađim seniorkama zvaničan je bio sada na Beogradskom pobedniku. Tu sam izborila drugo mesto kao najmlađa takmičarka u kategoriji. Pobjedila sam prvi meč rezultatom 4-1, drugi meč maksimalnim rezultatom u roku od minut 8-0 i u finalnom meču sam poražena od predsjednice iz Bugarske. Pošto u januaru puni 18 godina, Maša se nada da će u februaru na Evropskom prvenstvu predstavljati Srbiju u seniorskoj kategoriji, a pre toga kao juniorka nastupit će na Balkanskom. Na turniru Beogradski pobednik uspješne su bile i mlađe karatiskinje Omladinca. Radila sam kategoriju minus 61 kg. Bile smo na takmičenju u Beogradu. Osvojila sam drugo mjesto. Jesi u borbama to? Da. Koliko si imala borbi? Kako je bila konkurencija? Pa, onako, dobro. Radila sam najmanju kategoriju, minus 32. Bila sam treće mjesto, sljedeće takmičenje je u subotu, Kup Uže Srbije i nadamo se bolje pobedi. Radila sam kategoriju minus 36. Kategorija je bila veoma jaka. Pokušala sam da se izborim za barem treće mjesto, ali nisam uspjela. A ne veze, više sreće drugi put. Ti sad treniraš s ovim starijima, kako ti je sad? Pa super, s obzirom da imamo i dodatne treninge, nadamo se da će biti prvo mjesto. Na internacionalnom turniru Beogradski pobednik Karate klub Omladinac imao je 6 predstavnika u borbama od pionira do seniora. Rezultati su bili dosta zapaženi, imamo nekoliko osvojenih medalja. Verovatno najznačajnija medalja jeste medalja Maše Selinić u kategoriji mlađih seniorki, s obzirom da je ona nedavno učestvovala prvi put i na svjetskom prvenstvu za juniore, a nastavit ćemo da radimo i dalje sa njom, pošto očekujemo poziv za reprezentaciju za evropsko prvenstvo za juniore koji će održati u februaru sljedeće godine. S obzirom da je nova školska godina, imali i novih članova? Da, s obzirom da je krenula nova školska godina, Karate klub Omladinac tradicionalno već 29 godina vrši u septembru upis novih članova, tako da i ovog septembra smo dosta zadovoljni kako je to proteklo. U subotu se u Čačku održava prvenstvo Uže Srbije za poletarce, nade i pionire, gdje će Karate klub Omladinac imati preko 20 predstavnika.